Agencija za ruralni razvoj Istre organizira 6. dane otvorenih vrata agroturizma Istre koji će se održavati svaki vikend u studenome. U dane otvorenih vrata uključeno je 14 seljačkih domaćinstava koja će nuditi tradicionalna jela po promotivnoj cijeni. Mala škola folklora upotpunit će gastronomski sadržaj same manifestacije. Dani otvorenih vrata agroturizma Istre jedina su istarska manifestacija koja spaja gastronomiju, kulturu i običaje.